I onda ga svi snime, a? Gospodine predsjedniče vlade, jedinica žandarmerije je postrojena i spremna pukovnik policije Goran Dragović. Vozilo zaštite se od municije 1297 sa pancem i zrnom, sa najopasnije srce. Ova municija 762, ništa, znači to su vozač i nišandžija. Dobar dan, i srećan rad, dobar dan. Sada ima ozbiljno dobro. Također, vidimo, imamo znači puno M15 vozilo i ono je upravo za računar i komande i na nivou komunikacije i sa vojskom i na mapi i također vidite naše vozilo koje se sad nalazi na nekoj lokaciji. Nišandžije, a iza komandira sedi punilac. Pušti vozilo ukoliko dođe do napada. Ovdje se vidi digitalna mapa, to je ne. Imaš računar, Mila, ne mora niko. Tamo je računar, ovdje je